Svaki karcinom koji se dijagnostikuje mora da ima takozvanu imunohistohemiju. Šta znamo o imunohistohemiji govori nam danas doktorka Zorka Milovanović, viši naučni saradnik i subspecijalista patologije. Ono što je jako bitno za imunohistohemiju jeste to receptorski status. Šta to znači? Svaki karcinom koji se dijagnostikuje mora da se analizira imunohistohemijski i da se utvrdi prisustvo ili odsustvo receptora. Receptori su, odnosno praktično 3 vrste receptora, to su steroidni receptori, odnosno estrogeni i progesteron receptori, koje mi posmatramo u jedrima maligne ćelije i takozvani HER2 receptor, koga analiziramo... Humani epidermalni faktor rasta. Humani epidermalni faktor rasta, da, HER2, koga posmatramo na membrani maligne ćelije. I 4. faktor je takozvani faktor proliferacije Ki67. On zapravo ukazuje na to koliko se maligne ćelije brzo dele. I on, vidjet ćemo kasnije, izražava se u procentima obojenih jedara malignih ćelija. I taj procenat uzima se sve ono što je više od 14% obojenih jedara malignih ćelija, da je visok faktor proliferativnosti. Kako mi definišemo steroidne receptore u karcinomu dojke? Znači, rekli smo da radimo imunohistohemijsko bojenje, da posmatramo obojenost jedara. Skor, odnosno taj opseg se kreće od 0 do 8. 0 to znači da nema uopšte nema obojenost jedara, odnosno receptori nisu prisutni, a 8 znači maksimalno prisustvo receptora u malignim ćelijama. To je jako bitno zbog dalje ciljane terapije. Ovde vidimo jedan in situ karcinom, kribriformni, gde su ove braunkaste tačkice zapravo obojena jedra. Skor se, možda nisam rekla na početku, skor se bazira na procentu obojenih jedara i intenzitetu bojenja. Tako da mi imamo taj skor od 0 do 8. Znači, duktalni karcinom in situ isto se testira na status steroidnih receptora. Ovde imamo da je skor maksimalan. Praktično skoro 100% ovih ćelija na nivou kanala je intenzivno obojeno i skor je maksimalno 8. Ovo mi uvek radimo jednu kontrolu, ovo su delovi normalnih duktusa koji su takođe obojeni, gde ćelije takođe eksprimiraju steroidne receptore. Ovde vidimo s leve strane na manjem uveličanju invazivni duktalni karcinom, levo nekoliko normalnih zdravih kanala. Na velikom uveličanju vidimo je brown tačkice, odnosno kružiće, koji predstavljaju obojena jedra na steroidne receptore, estrogen ili progesteron. Intenzitet je uglavnom jak. Vidimo da postoji između i malo slabiji intenzitet ili čak vrlo smanjen, ali taj skor je u svakom slučaju negdje ko sedmice. Ovde isto duktalni invazivni. Ovde isto duktalni, sad ovde praktično, kao što vidite, skoro da i nema obojenosti jedara. Tu i tamo po neko jedro je obojeno srednjeg intenziteta ili slabo i to je skor 2. Drugi receptor koji posmatramo, to je taj HER2 receptor ili CRB2 drugačije, kako se, ili ne, HER2 neu, to su različite. On se skoruje od 0 do 3. Da. Odnosno, mi gledamo intenzitet i kontinuitet obojenosti membrane maligne ćelije. I od njega isto zavisi dalja terapija. Tako, zavisi dalja terapija, odnosno ciljana, target terapija. Ovde vidimo da nijedna ćelija zapravo nije obojena. I tu je HER2 status 0. HER2 status 1+. Sad vidite ovde, znači, maligne ćelije, ovo plave, ovi krugovi, to su jedra, a okolo su te braunkasto bojenje koje predstavlja ćelijsku membranu, koja je obojena različnim intenzitetom, u kontinuitetu ili uglavnom u diskontinuitetu. Skor je 1+. Ovde je već intenzitet i kontinuitet mnogo intenzivniji, HER2 status 2+. Vidjet ćemo šta se radi posle sa takvim uzorcima i maksimalna obojenost HER2 statusa 3+, gde praktično skoro
da je 100% ćelija, odnosno membrana malignih ćelija pokazuje jak intenzitet i kontinuitet bojenja. Pacijenti koji imaju HER2 status 2+, Dobro. Njih, da istom tom uzor zahteva jednu još suptilniju metodu analize, to je takozvana in situ hibridizacija. Ovdje sad posmatramo, tamo smo posmatrali znači receptore na ćelijskoj membrani, a ovdje sad posmatramo taj gen koji kodira za te receptore, ali u jedru. I koliko je on umnožen. I da li je umnožen. Ovdje vidimo ove crne tačkice, to je taj amplifikovan HER2 gen u vidu čitavih nakupina, odnosno klastera i kažemo da ta osoba ima amplifikovan HER2 gen, odnosno da je ona zapravo kandidat za ciljanu terapiju. I faktor proliferativnosti Ki67 je nuklearni protein, isto se znači eksprimira u jedru malignih ćelija, prognostički faktor terapije i posmatra se praktično procenat obojenih jedara malignih ćelija, pa se smatra, uzima se neka granična vrednost, da vrednosti, ako je procenat manji od 14, da je taj proliferativni indeks nizak, a ako je veći od 14%, visok. I ovdje vidimo znači, jedan karcinom sa ovim brown krupnim tačkama, to su zapravo, tu je ekspresija ovog Ki67 proteina na nivou jedara i na ovoj drugoj slici vidimo da je ta zastupljenost procentualno manja. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.